smo ubjedljivom većinom 22 vijećnice i vijećnika za usvojili budžet, najvažniji dokument u ovoj godini, budžet grada. Ovo pomjeranje izbora nam je napravilo veliki problem i sve lokalne zajednice su onemogućene da u decembru usvoje budžet, sve lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini. Mi smo imali rok do 31. marta, evo, završili smo to danas 25. februara, dakle mjesec dana prije isteka roka. Budžet je u iznosu od 65 miliona i 200 hiljada maraka. Bila je bogata rasprava i plodna rasprava i sada možemo krenuti u realizaciju budžeta. Mi uvijek krenemo u njegovu realizaciju iza 1. januara, ali zbog pomjeranja izbora, evo, mi ćemo krenuti 26. februara. To znači obavezu pred službama da budu, da nadoknade to vrijeme da se budžet realizira. Borba za prihodovnu stranu budžeta, bilo je mnogo ideja, dobrih ideja, ali novca nije bilo više od 65 miliona i 200 hiljada maraka. Sada nama predstoji borba za da obezbjedimo prihod i da realiziramo rashod.